الله أكبر الله أكبر الله أكبر كلما أبصرت أرضي تحت أقدام الغزاة أرعدت بالثأر روحي واغتلى فيها I brani stav da ako mi Židov ili kršćan nazove selam, da je ispravnije i jače da se mu odgovori na taj selam. هذه الأرض مهادي وأنا باق هنا. Ali ovdje ti je dava najboljega roba Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, prošli puta, malo ćemo se samo posjetiti šta smo govorili prošli puta onako na brzinu. Između ostaloga, spomenuli smo ajet, tamo govori Allah uzvišeno, gdje govori o nevjernicima i njihovom stanju, njihovom opisu. Kada smo govorili da oni imaju srce, ali njima razmišljaju, da imaju, znači, oči, ali njima ne vide, imaju sluh, njima ne čuju, tako dalje. Govori o nevjernicima. Međutim, taj ajet govori šta je uzrok njihovog ulaska u džehennem. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. Mi smo kada stvorili džehennem za mnoge džine i ljude. Sjećate da smo uspominjali. لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. Imaju srca, ali njima ne razmišljaju. Dakle, ovo je prvi uzrok zašto su došli do džehennema. Šta je bacilo džehennem? Imali su srca, Allah Đelešanu stvorio srce, ili nije stvorio srce ljudima? Jeste. La yafqahuna biha, međutim, sa tim svojim srcem ne mogu da spoznaju upute. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. I imaju oči, ali njima ne vidi. Morate misliti koji je to belaj. وَلَهُمْ آذَانٌ La yasma'una biha. Imaju uši, ali njima ne čuju. Dakle, potpuno Allah Đelešanuhu, kada govori u Kur'anu, kaže da je stvorio insana fi ahsani taqwim, u najljepšim obliku. Dao mu razum, dao mu vid, dao mu sluh, dao mu govor, dao mu čula s kojim osjeća, s kojim se sporazumijeva i tako dalje. Međutim, zamislite sad tog insana koji je izgubio sve te osjećaje. Osjećaj razumijevanja, osjećaj gledanja, osjećaj slušanja. Allah subhanahu wa ta'ala od takvoga uzdigao pero ili nije uzdigao pero? Od gluhog, nijemog, čoravog, koji nema razuma. Allah Đelešanu ne piše njegova djela. U morobi čovjeka nema grija za to. Zbog čega nema razuma, niti ima sluha, niti ima vida. Gluh, nijem, lud. Allah Đelešanu takvima ne piše djela. Allah subhanahu wa ta'ala tog je sačuvao džehennemske vatri. A ovdje opisuje ljude koji sve ova čula imaju, međutim šta? I pored toga, Allah subhanahu wa ta'ala je za njih džehennem pripremio. I njih, i džine poput njih. Pa smo rekli da sam imao prilike da sa takvim ljudima čak i razgovaraš. Nisu nevjernici na uzbillah, ali su sa tim svojim svojstvima koje posjeduju od srca razumijevanja, vida i slušanja, poput onih koji neće da spoznaju dokaza i neće da ga prihvate. Kao da gledaš kroz staklo. Odnosno, on kroz tebe gleda kao kroz staklo. Ne vidite. Doneseš mu dokaz, obejaniš mu, pokažeš mu, čitaš mu knjige najveće učenjaka pred njim, jok. Ništa nema. Ne važi.
I osam da sam rekao da je ovo posjetno govor Allaha Đelešanu, kada govori nevjernicima šta je bio uzrok njihove propasti. I ulazko u džehennem šta? Ovo što kaže Allah Đelešanu, lehum kulubun, imaju srca, la yefqahuna biha, ali njima ne razumijevaju. I rekli smo da islamski učenjaci kažu da je razum insana smješten gdje? U srcu. A mozak, pamćenje, smješten u glavi. Razum ovdje. I onda smo došli s hadithom, to smo pojašnjavali već. I kaže Allah Đelešanu, walahum a'yunun, imaju oči, la yubsiruna biha, walahum adhan, la yasma'una biha. I Allah Đelešan ne staje samo na ovome. I zatim kaže, ulaike kal an'ami. Kaže, to su oni koji su poput stoke, životinja. Morate misliti, Allah je uporedio s čime? Sa hajvanom. A mi smo rekli, ako se sjećate kad smo govorili o taklidu definisanu šta su rekli, šta je onda halifa rekao, kaže, otaj to poput čega? Nema razlike između mukallida i između behime. Behime je stoka. Vodiš jednog. Jedno i drugo se vodi za štangu. Mukallida vodi s nijepog sedmika vodiš i ovoga isto tako životinju vodiš. I Allah subhanahu wa ta'ala tako je ovdje uporedio šta? Kaže, ulaike kel an'am. To su, oni su kaj poput stoke. Bel hum adal. Naprotiv kaže, još gore je njihovo stanje. Još gore. Zbog čega? Nije htio da razumije. Nije htio da vidi. I nije htio da čuje. Nije htio, zbog čega? Jer se je svezao samo za svoga šeha i drugo ništa nije htio da prihvati. Svaki govor koji mu dođe, koji mu donese neki koji nosi znanje, neće prihvatiti ako nije na njegovome menheđu, njegovome medhebu. Zatim kažu uzvišeni, ulaike humul gafilun. I to su oni koji su pravi nemarnici, nemaran za sve što se događa oko njegova pitanja, donošenja pregled dokaza i izbavljivanja iz dolaleta. Ne, mi smo mutmainun, kako se kaže, potpuno smo mi sigurni da smo na ispravnoj stazi. Nas više niko drugi ne zanima. Samo nas zanima oni koji nas vode ovom stazom. Mimo toga, jok. I ovo smo protumačili. I govorili smo tamo, isto navodili smo ajet, gdje Allah Đelešanu kaže ittehadu ahbarahum wa ruhbanahum erbaben min dunillahi. Uzeli su svoje monahe i svećanike božanstvima mimo Allaha u pripisivanju onoga što je Allah zabranio, kažu halal, onoga što Allah ohalalio, kažu haram. Pa su oni njih u tome sve slijedili. Odnosno, od svojih učenjaka su prihvatili ono što se suprotstavlja Allahovim naredbama i zabranama. I slijedili su u tome. I Allah Đelešanu pisuje koga tamo? Da su to židovi i kršćani. Pa smo rekli, oni će prigovoriti, mi nismo ni židovi ni kršćani. To se ne odnosi na umet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa smo naveli hadis Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, koji bilježi Buhari, Muslim i ostali u svojim sahihima i Hakim Mustadraku, Ibn Abi Šejbe u Musannefu, te drugi, gdje kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Latattabi'unna sunana alladhina qablakum." Vi ćete sigurno slijediti puteve onih koji su bili prije vas. Šibren bi šibrin, wa zira'an bi zira'in, pedalj po pedalj, lakat po lakat. Znači šta? Decidno. Ne možeš promašiti. Hatta lau seleku džuhra dabbi, le selektumuhu. Pa ako bi, kaže, krenuli i zaputili se u gušterovu smrdljivu rupu, le selektumuhu i vi bi za njim. U rivajetu, hatta lau dehalu džuhra dabbi, le deholtumuhu, a čak ako uniđu unutra, i vi bi za njima ušli unutra. I tako dalje. Pa smo to pojasnili, pa kaže ashabi Allahov poslaniče, jesu to židovi i kršćani, kaže, evo men, kod drugi. Jel tako? Pa smo rekli, sad će neko prigovoriti da se to ne odnosi na slijedjenje šehova i učenjaka, jel? Pa smo rekli odmah šta? Kaže Hafiz ibn Hajar u Fethul Bari u 13. tomu, kada tamo govori o ome hadithu, kaže, kada se spomeni u hadithu, to je karine, predznak, upućuje. Naslučuje se time da se kad se spomenu židovi i kršćani, da se nešto odnosi, neka sifa ili svojstvo vezano za židovi i kršćani, da se prijepi muslimanima, kaže to se odnosi na šta? Na vjerske vođe.
na šehove, učenjake, da će, znaš šta, muslimani slijediti stopu po stopu ako uđu u guštovu rupu i oni će za njima ući u guštovu rupu. I to je bilo otprilike to, pa smo govorili tamo još uvijek i spomenuli smo nazivanje selama, odbijanje selama, pa šta je rekao Ibn Qajim al-Dževzi u Ahkam ehli zime, pitanje. Odgovaranja selama kome židovima i kršćanima. Pa smo rekli da Ibn Qajim al-Dževzi je odabrao stav da je dozvoljeno ako židovi i kršćanin kaže muslimanu Esselamu alejke, da se njemu isto tako odgovori. Ne da se tamo kaže wa alejke, nego kaže wa alejke selam. I to je govor Ibn Qajim al-Dževzija u Ahkam ehli zime i tamo smo spominjali to. I ovo je njegov stav koji je betoniran. Neka braća su rekla, dobro Muhid ne kaže, poznato da Ibn Qajim al-Dževzi ima govora tamo da je nekad prije nego što je uspio sresti Ibn Taymiju, da je bio malo drugačiji orijentisan, da nije slučajno kada je to djelo napisao prije, pa se tako provaljuje, ne, to djelo je znači potvrđeno, stabilno da je se odnosimo Ibn Qajim al-Dževzija kada je bilo ispravno akidi. Čak i da uzmemo da, hajde kažemo nije, onda imamo sad jedno drugo djelo nego koje zove Zadul Ma'ad. Evo ispred nas ovdje, evo ga, drugi tom. I gdje on govori o tome se, kaže fi hedihi sallallahu sallam fi salame ala ahli kitabi, kaže postupak Allahov poslanika sallallahu alaihi sallam prilikom nazivanja selama ili selama kršćanima i židovima. Gdje on navode u meselu sada. Meselu čega? Ne samo braću odazivanja na selam ako židovi kršćani mene nazove selam, nego nazivanja selama židovu ili kršćaninu od strane muslimana da ti prvi počneš. Evo. Znači navodi tu meselu ovdje obrazlaže i brani stav da ako mi židovi ili kršćani nazove selam, da je ispravnije i jače da se mu odgovori na taj selam, gdje on ga poslije vam brani. A po pitanju ko će prvi odpočeti ako sretnemo židova ili kršćanina, on navodi tamo razilaženja među islamskim učenjacima, znači ovdje na jednoj stranici. Razilaženje kaže, različili su se i prijašnje i potomne generacije po ovom pitanju. Sretni židova i kršćanina, hoćeš mu ti početi da nazoveš salamu alejk ili ne? Ima hadis Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nemojte odpočinjati da nazivate židovima i kršćanima selam. Nemojte odpočinjati. Odnosno, što znači ako vidi židovi i kršćan ti ide, nemoj da ti nazoveš njemu selama. Ako ti nazove, razilaži, hoćeš mu reći wa alejk i neka je na tebe, ili ćeš mu odgovoriti o drugome govoru islamskog učenjaka. Ovo je pravda, braćo. Čega pravda? Pravda jednog islamskog učenjaka. Kad islamski učenjak tamo rasprostruje meselu, pitanje neko šerijatsko, pa ti kaže postoji govor islamskog učenjaka po ovom pitanju 2 ili 3 ili 4 mezheba. Različiti govori. Ovi imaju dokaz taj, ovi imaju dokaz taj, ovi imaju dokaz taj. Raspolaže se s ovim dokazom. I onda ti tamo kaže ovaj kuranski ajet s ovim pretirali ovako, ovi su razumili ovako. Uzeli su tako hadith po ovom pitanju, govor ashaba, govor tabi'ina, govor imam, sve ti dadne. Otvori ti oči, otvori ti vidik, popao si se namlo i posmatraš horizont ispred sebe. Nije te zao i staviti u čorsokak da nemaš ništa, samo z jedno dobro i gotovo. Jeste me razumjeli? Ovo je pravda. Gdje on te odmah kaže, po ovom pitanju ima razilaženje. Ja sam ubijeđen da vi nikad čuli niste da možda po pitanju hoću nazvat selam židovi kršćaninu, da ima po tom pitanju razilaženje. Nego ste sigurno naučili, ne smije se nazivati gotova stvar. I on navodi ovdje da kod islamskog učenjaka po ovom pitanju ima razilaženje. Kaže, većina kažu, neće musliman odpočinjati sa nazivanjem selama židovi kršćanina. Neće, jok. Ako nazove, druga stvar. Ali da ja njem nazovem, jok. Međutim, sad navodi kaže, ima druga skupina koji kažu da je dozvoljeno da se nazove židovi kršćaninu selam, ne da odgovoriš, da mu nazoveš. Dobro. I navodi jedan fin govor, Vakale Avza'iju kaže, in selente, faqad selleme salihun. Ako nazoveš, kaže ti prvi, selam, židov ili kršćan, kaže, šta? Faqad selleme salihun. Pa prije tebe su bolji to radili. Kaže, wa in terekte, faqad tereke salihun. A ako ne budeš mu nazvao prvi, kaže, isto tako to su učinili prije tebe bolji od tebe. Odnosno šta? Prije generacije muslimana. Jel razumijete o čemu se radi? Govore zajednje, lijep govor. Ako budeš nazvao, pa prije tebe i bolji od tebe su nazivali. A ako ne budeš nazivao, prije tebe i bolji od tebe ga nisu nazivali. I ovdje bi završilo u meselu. Dakle, ovdje je prostor, oni su tako u Zadul Ma'ad. O načinu, hoće li se nazivati selam njima ili neće, da ti počneš. Jeste me razumjeli ili niste me razumjeli? Ne od vraćanju selama njemu, nego da ti počinješ selam njemu.
I ovo je poznat govor među islamskim učenjacima. Onaj koji ovo ne zna, a on daija, tanak je, braćo. Jer samo to, nije samo to, braćo. Ako bi samo ovo pustio, hajde govori Ibn Qajim al-Džawzija. Međutim, zabrinjavaju nas mnoge druge stvari. Zabrinjavaju nas ono što navodi Ibn Abi Šejbe u svojom Musannefu. U poglavlju Kitabul Edeb, evo ga ovdje ispred mene, 13. tom Musannefa sa tahqiqom Muhammeda Awami. 13. tom navodi tamo poglavlje kaže fil ladhi yabda bis salam. O onome kaže koji će odpočeti sa selamom. I navodi ovdje otprilike jednih 10 predaja, rivajeta od ashaba ili tab'ina i ostali koji su govorili počinjali bi selam židovi ili kršćani prvo oni nego što židovi i kršćani njima zove selam. Jeste razumjeli? Dakle, postoji rivajeti sa lancima prenosilaca o tome da su neki od ashaba ili tab'ina to činili i praktikovali. Jer samo to nije samo to. Ovdje ispred nas je drugo njegovo djelo. Zove se Kitabul Adab. Evo ga. I na stranici 191. kaže babu ma ja'ati ibtidai ahli shirki bis salam. Kaže poglavlje ono što je skupljeno, kaže o nazivanja mušricima selama. Da ti prvi počneš ibtida, da ti nazoveš njima selam mušricima. I zatim kaže, između ostaloga, rivajat od Ebu Umame, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže Ebu Umame, čuveni ashab, kaže kana la yamurru bi muslimin, wala jehudi, wala nasran illa bada'ahum bis salam. Kaže Ebu Umame, čuveni ashab, kaže ne bi prošao ni pored muslimana, niti protiv mušrika, niti pored jehudije, niti protiv židova, kršćanina, a da kaže ne bi mu šta prvi otpočeo sa selamom. Ovo su ashabi, braćo. I zatim navodi nekoliko rivajeta od ashaba po tome pitanje. I ovaj hadith je ocijenio vjerodostojnim, kaže Hafid, senaduhu džejid, u Fethul Bariju, kaže Hafid ibn Hajar, njegov, kaže lanac prenosilaca, jeste kad dobar 11. tom, 42. stranica. I ima još nekoliko dole, s tim da ja nisam ostao realizirao vjerodostojnost njihovu. Čak ima jedan rivaj, znači, da bi neki od ashaba, spominje se ovdje, kaže, onaj jebda une ahle širki bis selam, da bi čak, kaže, mušnicima nazivali selam, međutim, ovaj rivajet ja još nisam obradio, zato imao kod njega govora. Ne mogu još da odgunijetem jednog prenosilaca. Da li je onaj Muhammed ibn Ajlan ili je Ata ibn Ajlan. Ako je Ata, on je slab. Ako je Muhammed, on je povjerljiv prenosilac. Ste razumjeli? Zato ovo za sad nećemo uzeti, kao ima još drugih rivajeta po ovome pitanju. Jeste me razumjeli? Dakle, islamski učenjaci od Selefa, Ibn Abi Šejbe je od učitelja imama Muslima, su govorili o čemu i sakupljali i naveli nama da po ovome pitanju kod Selefa postoji šta? Postoji razilaženje po ovome pitanju. Dobro. I s ovim bi, na primjer, jel završiti? Međutim, nije samo to, braćo. Dakle, vidimo da kod islamskih učenjaka hoćemo nazvati selam džidovu ili kršćanu, postoji šta? Razilaženje. Da ti prvi počneš nazivati. Braćo, mi smo rekli da postoji danas dava menheđ, nenazivanja selama braći muslimanima. Nenazivanje selama braći muslimanima. Da li smo kod njih braća što uvijek ne znam? Valjda nismo. Pored nas prolaze ljudi, ne selame nas bola. Sa bradom. Superiornijeg imana. Ispravnog menheđa muvehidi. Ashabi židovima i kršćanima nazivali. Oni neće meni da nas ovog primjera radi. Ja ih učio. Učio ih harfovima. Učio ih ezanu da ga ispravno prouči. Sad superioran, ja sam za njega ne znam šta sam, a on je on. Selam ti neće nazvati. Što znači da je židovi i kršćani kod njega. Očito je bolji. Ovo me posjeća na govor Rafidija. To je odgojna mjera. Kojeg navodi Ibn Taymije u Minhađu Sunne. Kada govori tamo da je u Šamu bila jedna grupa Rafidija, braćo. O njoj sam govorio jedan puta na dersu, ali sam ovo zaboravio spomenuti. Grupa Rafidija koji su presjekali sve karavane, nijedna karavana ne mogla proći. I kaže, sabrali se miri i tražili su od mene fetvu. Da ih napadnemo ili ne? Pa sam dao fetvu da ih se napadni. Šta su kaže te Rafidije između ostalog govore? Kaže, draže nam je da nas Allah proživi sa židovima i kršćanima, nego sa sunijama. Draže nam je kaže, i dobili bi tako da sada proživi sa židovima i sa kršćanima, nego s ovima, sunijama. Dakle,
Ovdje se potpuno uklapaju govori islamskih učenjaka, kad bi govorila Haridžijama, kaže pozivaju ili autani, mušnike bi pozivali u vjeru Allahu. Ovo ti je dokaz, ovo nije dovodi vamo, sa njim lijepo kava, čaj, sok, šećer. A kaže šta ju kefirune ehlel islami. A kaže pripadnike islama smatraju odmetnicima ili nevjernicima. Što znači uspiravali bi se ka mušicima, ka Srbima, Hrvatima i recimo ostalima. Hote vam, najljepši oblik svoj davu, hoćeš kaj, hoćeš čavu. A vam onoga koji je preći, koji već je u islamu, jok, murtedi odmetnici od Allaha vjeri. Je li ovo, braćo moja, šta mislite medheb, ili menheđ, ili da'va, ili ono sa čim došao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme? Jok. Bilježi imam Buhari. Hadith. I mi smo ovdje namjerno sam uzeo šta? Buhari sahih koji prevede na bosanski jezik. Evo ga ovdje ispred nas. Prevede na bosanski jezik. Stranica, koji je ovo to? Drugi tom. 818. strana. Eto. Ja sam ubijeđen da svako manje više posjedi ovu. Hajde recimo u džematu se posjedi i tako dalje. Dođeš i otvoriš. Bilježi Buhari u svome sahihu da je nakon bitke na Bedru ko je koga zarobio? Muslimani, mušrike ili mušnici muslimane? Muslimani, mušrike, zarobljenike imali. Zarobljenike. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam لو كان مطعم ibn Adi hayyan. Kaže kad bio Mut'im ibn Hayy živ. Thumma kallamani. I zatim mi dođe i zagovara se. Da, deba pusti ovi. Ovdje se navodi izraz koji u našem jeziku znači, što bi rekli, smrdljivce. Da mi dođe, kaže Mut'im, i kaže, zauzima se za ove smrdljivce, leterektuhum lehu. Kaže, ja bi ih mu dao. Evo ti, vodi. Ovaj Mut'im, braćo moja draga, je umro 6 mjeseci prije bitke na Bedru. Mate mušriken, umro je kao mušrik. Je li moguće da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedan mušrik mu dolazi, zarobljenike smo zarobili koji su nas bolan sabljama rezali po vratovima i ti ćeš mu sad i dati njemu, jednom mušriku da dođe i sam mušrik, evo ti vodi sve smrtili se sa sobom. Je li to dava? Dava, braću. Je li to menheđ? Postupak poslanika. Pa dobro, gdje je el-vala wal-bara? Gdje je to sad onda? El-vala prijateljavanje, el-vala odricanje. Ima. Ali ovdje ti je dava najboljega roba Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže kad bi znači Mut'im, taj mušrik koji umro mušrikom, bio živ i da mi dođe i zauzima se za ove smrtljivce, zarobljenike, bedra od mušrika, ja bi mu dao vodi sa sobom. Kako smo mi naučeni? Kako ste naučeni? Primjere radi. Šta? Samo na horuk. Ma kaki da dođe, ti ne znam ko. Primjere radi. Ko da bi mu? Braćo moja draga, dvije verzije za njega postoje. Jedna od verzija kad je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem protjeran, odnosno otišao iz Mekke u Taif. Da tamo proba da proširi islam. Nije uspio. Nekoliko dana bio, vraća se nazad u Meku. Mušnici Mekke kažu, nema tebi ulaska unutra. Ti si izašao, nema ti ulaska. Pa tražio je kod svoje rodbine, slao ovome, onome, dite, zauzimaj se za mene, daj, zaštiti me da uđe u Meku, tako kod Araba. Zaštiti ti nema, ne mereš ulići. Pa je on došao, Mut'im, došao i rekao, ja sam onaj koji se pita za Muhammeda alejhi selatu vesselam. Nikoga ne smije pitati. I pod njegovim, što rekli mi, štićeništvom je ušao u Meku poslanik sallallahu alejhi ve sellem drugi put. Jedan stvar. Druga, kada je bio protjeran u pustinju, oni muslimani, kad su bili u embargu, i kad je napisan tamo protokol od mušrika da ne smije niko sa njima se ženiti ni trgovati, ništa, on je bio taj povodac koji je taj embargo šta? Prekinuo. Pa Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije taj njegov ihsan, njegovo dobročinstvo zaboravio.
Zato kaže, kad bi bio živ i da mi dođe da se za njih zauzima, ja bih rekao, evo ti, vodi sa sobom. Zato kaže Allah Đelešanu, el džezau el ihsani illa el ihsan. A za nije za dobro djelo koje čovjek učini nagrada osim dobročinstva. Dobro djelo drugo koje ti dolazi. Uradio si dobro djelo, doće ti nagrada za to. Na dunjaluku i na ahiretu. Međutim, danas, mi, braćo, kod mnogih džemaata i menheđa i tih dava, kako nazivaju, mi nismo na stepen ovoga mutrena. Zaboravili su mnoga dobročinstva koja smo činili, primjer radimo. Kaki? Za manje od ovoga, milion puta ti ne da prava. Zbog čega? Zato što se radi, braćo moja draga, između ostalo kako smo nazvali, novoj stvari. Takozvanom novom učenju, kako mnogi od njih nazivaju. Kaže, ovo je novo tumačenje sad vjerskih propisa. Kaže, nije bilo prisutno. Stotine godina islamski učenjaci nisu pravilno ispravno protumačili vjeru, pa sad se mora ponovo pruga da udarili, mi smo o tome već govorili. Međutim, radi se o čemu? O jednom menedžu koji je neko konstruisao. I propisao ga ljudima obaveznim i svako ko se s tim menedžom ne bude složio, izlazi iz lađe. Ako bude ostao u tom menedžu, mora ili ti je ovako ili ćeš i ti izaći. I rekli smo da se tu radi o slijepom slijeđenju i taklidu onoga koji je taj menedž propisao. Menedž propisao. Ima sad jedna tamo polemika. Ako dođeš sa dokazom čovjeku, onome koji propisao taj menedž, dođeš sa dokazima, na njem je svakako je da ti dokaz se prihvati i da se vrati i pokaje Allahu Đelešanu. Je li tako ili nije tako? Pametan insan, pogotovo koji se Allaha Đelešanu boji, tako radi. Međutim, islamski učenjaci, braćo moja drago, već prije su o ovome govorili, o ovom čemu se mi danas nalazimo ovdje u Bosni. Da li je danas o ovome govorili? Šta su uzroci da se čovjek ne vrati sa balaneta nazad na istinu? Zbog čega neće? I to je pojasnio al-Mu'allim. I mi ćemo te 4 uzroka, inša Allahu ta'ala, u našem sljedećem druženju bi'idni Allahi ta'ala, pojasniti, pročitati, prokomentarisati. I vidjet ćete kako su oni prisutni danas u onima koji nose tu davu. I ja sam s jednim bratom koji razumije arapski danas tu čitan i komentarisani. Kaže, šta je rekao brat? Kaže, Wallahi, kao da je napisao kao da je napisao, kaže, za stanje koje se mi nalazimo. I rekao sam, nije da je znao. Nego to su uvijek odlike oni koji su zabludi i koji su padnotari. Uvijek! U svakom vremenu i u svakom prostoru. Ako lukavi hada, واستغفر الله لي ولكم وإنه غفور. كلما أبصرت أرضي تحت أقدام الغزاة أرعدت بالثأر روحي واغتلى فيها نضاء. كلما هذه الأرض مهاد